Pratite dnevnik televizije 3M, 8. decembra. Članovi opštinskog veća sastali su se ovog jutra na UPU. Na današnjoj sednici ponuđen je plan budžeta za 2017. godinu. Jasno je dat okvir u kojem mi možemo da se krećemo, dakle on je neznatno uvećan u odnosu na ono što smo mi kao prihod imali ove godine i ovaj budžet opštine UPU za 2017. godinu je projektovan na 670 miliona dinara, a sa sopstvenim prihodima ukupno 702 miliona. Imate detaljno kako je predviđena i rashodna strana, odnosno svaki detalj koji smo predvideli u narednoj godini. Ono što jeste naša karakteristika svih ovih prethodnih godina je dakle da sve ono što radimo, ne radimo isključivo budžetskim sredstvima opštine, uvek se trudimo da bar ovoliko novca koliko stoji u budžetu za narednu godinu uspemo da obezbedimo iz drugih izvora, od ministarstava, javnih preduzeća i direktno uložimo u našu infrastrukturu i to će biti slučaj naredne godine. Dakle, mi smo ne samo sa putevima Srbije, ne samo sa Elektroprivredom Srbije, već i sa Kancelarijom za javno ulaganje napravili nekoliko vrlo jasnih dogovora, pa čak neke objekte koje smo mi započeli, poput ovog objekta iza Doma zdravlja, završit ćemo sredstvima države, ne našim, što je direktno rasterećenje budžeta. Sve puteve, sve ulice koje budemo radili, takođe završit ćemo sredstvima Republike, a ne našim novcem. Sa Ministarstvom poljoprivrede dogovaramo i oko hladnjače da i taj posao završimo sa njihovim sredstvima, čime bismo opet rasteretili naš budžet i svakako da će građevinska sezona u narednoj godini biti ni za milimetar slabija u odnosu na 2016. godinu, a ovo je budžet koji dakle omogućava da one obaveze koje su izvorno naša nadležnost i koje pripadaju nama i da naprosto javni sektor u našoj opštini može da funkcioniše. O programu rada i izboru direktora Đunisa čulo se. Urađen je finansijski plan prihoda i rashoda za 2017. godinu. Prihodi su od 224 miliona 630 dinara projektovani, a rashodi od 217 miliona 330 hiljada dinara. Takođe u finansijskom planu dat je osvrt i na 2018. i 2019. godinu, gde su znatno veći prihodi i rashodi zato što su opredeljena sredstva u budžetu za izradu projektne dokumentacije Radljivo 2 ili Murgaš 2. Recimo za 2017. godinu sa te stavke je 3 miliona i 100 i nešto hiljada dinara. Znači, ukupno iz budžeta sa pozicije projektnih aktivnosti za Đunis je opredeljeno 53 miliona i nešto hiljada dinara. Sam nemao taj podatak. Znači, 130. Da, 130 dinara. Od strane Veća skupštine vi ste dobili predlog odluke o sprovođenju javnog konkursa koji donosi skupština sa tekstom oglasa o javnom konkursu za izbor direktora komunalnog javnog preduzeća Đunis iz Zuba. Dostavljeno je takođe u predlogu odluke i tekst oglasa koji će skupština usvojiti. Na ovoj sednici takođe biće izabrana i komisija za imenovanje direktora i ovaj postupak će biti okončan na narednoj sednici u 2017. godini. Govorilo se takođe o planu rada Ustanove za kulturu i sport. Mi smo imali 37 miliona i 600 hiljada budžetskih para ove godine. Za sledeću godinu je predviđeno 31 miliona i 360 hiljada dinara iz budžeta za Ustanovu za kulturu i sport. Ono što je osnovna karakteristika ovog finansijskog plana, kad se pogleda, to je da sport na način kako je participirao do sada u poslu Ustanove za kulturu i sport više neće, zato što je u procesu osnivanja Sportski savez preko kog će ići plaćanje klubovima, mislim na one njihove tehničke obaveze koje imaju, na plaćanje službenih lica, na lekarske preglede, na ona davanja koja su išla preko Ustanove za kulturu i sport. A Ustanova za kulturu i sport će zadržati samo ono što su infrastrukturne aktivnosti vezano za terene, pre svega mislim na školarac i na bazen. Potom je Dragan Radojičić upoznao skup sa predlogom odluke o matičnim područjima na teritoriji opštine UP. Činjenica je da mi imamo u ovom trenutku 14 matičnih područja, a da je na njih raspoređeno 10 matičara,
a da po zakonu o matičnim knjigama jedno matično područje može imati jednog matičara. Znači, u skladu sa takvim činjenicama, opštinska uprava je pripremila predlog odluke o matičnim područjima gde se taj broj sa 14 svodi na 5 matičnih područja. Nacrt odluke je dostavljen ministarstvu i mi smo na taj nacrt dobili prethodno mišljenje koje je pozitivno. Predloženom odlukom se predlaže da postoji matično područje Banjani za naseljena mesta Banjani i Kalinovac, matično područje Vrelo za naseljena mesta Vrelo i Takovo, matično područje Radljevo za naseljena mesta Brgule, Kalenić, Lisopolje, Radljevo i Šarbane, matično područje Pambukovica za naseljena mesta Gvozdenović, Dokmir, Zvizdar, Kršna Glava, Pambukovica, Raduša, Slatina, Tvrdovac i Čučuge i matično područje Ub za naseljena mesta Bogdanovica, Brezovica, Vrhovine, Vukona, Gunjevac, Joševa, Kožuar, Lončanik, Milorci, Murgaš, Novaci, Paljuvi, Ruklada, Sovljak, Stublenica, Trlić, Trnjaci, Tulari, Ub i Crvena Jabuka. Što se tiče novčanih naknada za studente, na sednici čulo se sledeće. Predloženim izmenama i dopunama vraćaju se neka ranija rešenja koja smo imali po pitanju prebivališta roditelja studenta, znači oba roditelja moraju imati naše prebivalište. Vraća se sistem da se ova novčana naknada može dobiti samo za redovno studiranje. Znači, ako studiranje traje bilo na državno, bilo na privatno fakultetu, bilo da je na režimu budžeta ili sufinansirajući student, ako studiranje traje 3 plus 2 godine, odnosno 4 plus 1, da se fakultet mora završiti za taj period i za taj period se može primati ova naknada. Sve preko toga smatra se gubitak godine i takvi studenti ne mogu računati na ovaj vid novčane pomoći za deo troškova studiranja. Novine i karakteristike koje smo uneli 2012. godine, to je dakle da i studenti privatnih fakulteta imaju pravo da ostvare pravo na naknadu stipendiranja. Pooštreno je samo u smislu da oni studenti, dakle, kojima miruje studiranje, više ne mogu ostvarivati pravo na naknadu i ovo što je Draga, naravno, sve pomenuo, ali, dakle, ukoliko neko studira, onda on mora u kontinuitetu da prođe kroz svoje studije, studiranje od godinu dana, pa godinu dana ne studiram, pa opet dobijem pravo na stipendiju i tako sa pauzama u nedogled ne možemo više da finansiramo i to je, dakle, ono što je pooštrilo ovu odluku, zašto sam siguran da neće ni umanjiti broj studenata, niti učiniti da taj broj padne ispod onog broja koji je sad, jer onaj ko studira, on će da studira, onaj ko je ušao u studiju kao u avanturu, neće imati, može da ide u tu avanturu, ali neće imati pravo na finansiranje iz budžeta ove opštine, a dakle izjednačavanje fakulteta je ostalo kao mera i to je ono što smo mi i doneli 2012. kao ključnu novinu i ta ključna novina je i dalje na snazi, dakle i studenti fakulteta čiji je osnivač Republika Srbija, ali i studenti privatnih fakulteta ukoliko poštuju ove uslove da dakle studiraju u kontinuitetu, da su dobri studenti i da ne gube godine, odnosno da ne pauziraju. Po pitanju plana detaljne regulacije za područje gde se nalazi hipodrom u Vrelu rečeno je. Predlog odluke biće na komisiji za planove koja će biti održana sutra, 9. decembra. Cilj izrade ovog plana jeste da se uradi konverzija zemljišta na području gde se nalazi sadašnji hipodrom, jer opština je sada uknjižena kao korisnik tog zemljišta. Da bi raspolagala sa ovim zemljištem, u budućnosti potrebno je da se uradi konverzija i da se uknjiži opština kao vlasnik. Poslednja tačka dnevnog reda bila je davanje saglasnosti za program rada biblioteke Božidar Knežević. Predeljeno je 8,5 miliona dinara, to je neku hiljadu manje u odnosu na prošlu godinu. Sopstveni prihodi njihovi su svega od članarine nekih 60.000, znači 8.560.000. Predviđeni su samo troškovi rada, troškovi funkcionisanja biblioteke, obzirom da su u prethodnim godinama odrađene sve popravke, rekonstrukcije, sve što je trebalo odraditi, tako da sad tu nekog investiranja i nekih većih troškova nema. Nastavljamo dnevnik. Dinar danas oslabio prema evru za 0,1% u odnosu na juče.
i zvanični srednji kurs iznosi 123,36 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Biometeorološke prilike mogu relativno povoljno uticati na hronične bolesnike. Izvesne tegobe moguće su kod osoba sa srčanim oboljenjima kojima se savjetuje da se pridržavaju savjeta lekara i ograniče fizičke napore. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti glavobolja i promenljivo raspoloženje. Vreme danas sunčano sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 6 stepeni Celzijusa. Pratili ste dnevnik televizije 3M, u čijoj pripremi su i danas učestvovali. Novinar Jasmina Miletić, snimatelj Milutina Failović i urednik Milica Marković. Hvala na pažnji.